Hriste Bože, blagoslovi ovo jelo i piće slugama svojim, jer si svet svagda sada i u vekove vekova. Hvala na divnim i toplim rečima ljubavi, na rečima dobrodošlice. I zaista, i moja radost je neizmjerna danas, jer znam da ništa nije slučajno u životu bilo koga od nas pojedinačno, ali u životu jedne zajednice. Jer znam da sve što se dešava u nama i oko nas jeste izraz ljubavi Božije, jeste deo njegovog promisla. A Gospod je hteo da danas ovde proslavimo Svetoga Savu u zaista predivnom hramu koji je njemu posvećen, a još više u zajednici sa vama predivnim ikonama Božijim, ljudima, braćom i sestrama iz istog roda, a što je još važnije, iz iste crkve, ljudima koji su porod, koji su deca Svetoga Save. Mi slavimo Svetoga Save i nema dana kad ga se ne setimo. Slavimo ga na razne načine, ali svakako da je najispravniji, da je potpuni način kojem se raduje Sveti Sava onda kada se sabiramo u hramu Božijem, kada se molimo Bogu, kada upućujemo molitve ne samo za sebe, za svoje bližnje, nego upućujemo molitve za svoj narod, ali i za čitav svet. Jer o Svetom Savi, kao što se može slaviti na razne načine, i nažalost, ili na sreću, nije ni to za odbacivanje, neki ga slave kao prosvetitelja, neki kao učitelja, neki kao diplomatu, neki kao mirotvorca, neki ga slave kao onoga koji je učio svoj narod da upravlja svojim imanjem, da upravlja državom. Neki vide u njemu onoga koji je uveo i prve korake naučne u srpski narod. I zaista sveto Sveti Sava jeste. U svemu tome jeste prvi i jeste veliki. I zato ga je narod zavoleo do te mere da svugde i na svakom mestu vidi njegovo ime, njegov pečat. Pa imamo Savino brdo, imamo Savinu dolinu, imamo Savin izvor. Sve je njim imenovano. Ali važnije i najvažnije od svega da mi nosimo njegovo ime.
mi bismo mogli jednom reću reći da mi pravoslavni Srbi nemamo drugo ime i nemamo drugo prezime. To ime i to prezime jeste Rastko Nemanjić, jeste svetitelj Sava. I svaki koji nije upirio sebe u to ime i prezime, bez obzira da li biološki pripada našem rodu, da li ima oca i majku koju su Srbi, svaki onaj koji nije uokvirio sebe u ikonu Svetoga Save, on stranstvuje. On je tuđ sebi, a tuđe i svojim bližnjima. Ali Sveti Sava, po mnogome velik, pitanje je da li bismo ga se i sećali, iako bismo, ne bi bilo u tolikoj meri, da nije pre svega iznad svega svetitelj Boži. On je ostvario ono na što smo svi pozvani. Nije čovjek biće koje je stvoreno da ima početak ovde u istoriji i da mu se tu život i njegovo postojanje završava. Kad bi to tako bilo, svaki bi bio besmislen i život svakoga bi bio prazan i bez smisla. Nezavisno od njegovih uspona i padova, nezavisno od toga koliko imanja ima, nezavisno od toga da li drži u svojim rukama neku vlast i nezavisno od toga da li ga ljudi slave ili ne. Kada bi život bio samo nešto što traje svega 70, 80, pa neka bude i 100 godina. I kada bi čovjek bio samo i isključivo biološko biće. Mi verom evanđeljskom, verom u Boga, verom u Hristovu reč, verom u Hrista, znamo da imamo svoj početak u istoriji, ali da smo stvoreni za večnost i da nam je ovaj život dar, da prepoznamo ko je smisao i ko je punoća našeg života, da prepoznamo da smo bez Boga niko i ništa, da smo bez Hrista samo jedan okrečen grob. A svetitelj Sava je to znao od utrobe majke svoje. I on, zavolevši Hrista od najranijeg detinjstva, prezreo je imanja, slavu, bogatstvo, moć, vlast. Prezreo ne zbog toga što smatra da i to ne treba da postoji u životu ljudskoga roda, nego zbog toga što je znao da je zemaljsko zamoleno carstvo, a nebesko uvek i do veka. Zbog toga što je hteo sam čitavim svojim bićem da se preda Hristu i da posluži njemu. Ali isto tako što je želeo da i njegov narod ne gleda samo biološkim materijalnim očima, nego da njegov narod gleda unutarnjim okom, duhovnim okom, i da to unutarnje duhovno oko osmišljava sve što jesmo, pa ponekad i pad, ponekad iskušenje, ponekad i teškoću. I zato je Sveti Sava otišao u Svetu Goru i zamenio palatu carsku sa tesnom i mračnom monaškom kelijom. Ali prezreo je, to jest odrekao se i tog duhovnog komfora svog ličnog iz ljubavi prema svome narodu i vratio se da poseje seme Hristovo u seme Hristovo u srpski narod, da miri, da gradi jedinstvo, da od jednog razbijenog naroda, od mnoštva pojedinaca koji su živjeli svako za sebe i koji su živjeli jedni protiv drugih, da napravi jedan jedinstveni narod, narod Boži. Znajući da jedno možemo biti ne u bilo čemu, nego isključivo i samo u Hristu, u crkvi. Svako drugo udruživanje je najčešće udruživanje protiv nekoga, a ne za nekoga. Ali kada se udružujemo protiv nekoga, to što je naš
to što je naše jedinstvo protiv nekoga, to protiv razgrađuje onda i naše jedinstvo u nekom sledećem koraku. Biti jedno u Hristu znači biti u dobru jedno, u vrlini, u ljubavi, a vi ste to ovde pokazali gradeći ovaj hram i ne samo čuvajući ono što ste poneli sa sobom, nego kao apostoli, misionari, svedočeći evanđelje Hristovo, tako da i drugi prepoznaju lepotu, prepoznaju vrednost, prepoznaju dobro i čestitost u vama zbog evanđelja Hristovog, zbog onoga što je Sveti Sava u vas, to jest u nas, utisnuo. Važno je stoga da su ovde, i ja se neizmjerno radujem iz tog razloga, što su i deca ovde sa vama. Znajte da ako im budete davali pravoslavnu veru i evanđelje Hristovo, uvek će sačuvati i svaku drugu vrstu svoga identiteta, ono što jesu. Ako ih budete učili samo da budu Srbi, a ne budu znali evanđelje Hristovo, pre ili kasnije će zaboraviti na svoj identitet i na svoje poreklo, a neretko zaboravljaju oni koji su zaboravili na veru i na svoje roditelje. Vi ste ovde u rasejanju, ali otačbina je tamo gde smo ono što jesmo. Otačbina je i ovde. Otačbina je ovde zbog toga što je ovde Sveti Sava. A gde je on? Tu je naš otac, tu je naš dom. I dokle god jesmo svetosavci, to je pravoslavni hrišćani, dotle će svaka tačka zemlje kugline biti naša otačbina. Otuda i vi, braćo i sestre, ovde jeste svoj na svome, jer ste sa Svetim Savom i on je sa vama. Otuda možete bez problema da se integrišete u ovu zemlju koja je zemlja mogućnosti, otvorena za one koji hoće da se trude, da rade na sebi. Zato ste potpuno integrisani, ali u isto vreme se ne osjećate da ste izgubljeni, da ste odustali od sebe. I ne samo to, nego iako ovde vi obogaćivani onim što vam ova zemlja pruža, zasigurno i mi nju Svetim Savom, svojom pravoslavnom verom, svojim identitetom, sobom obogaćujete. Neka bi Gospod dao svakome od vas dobro zdravlje, mir, ljubav u porodici, između braća i sestara, između supružnika, ali mir i sa onima sa kojima živite i mir čitavom svetu. Da znate da ste, iako geografski udaljeni od matice, kako se to kaže, zbog vaše vere, vere u Hrista, zbog vaše vernosti Svetome Savi, zbog vaše ljubavi prema svojoj crkvi, uvek ne samo nama bliski, nego uvek sa nama i uvek u srcu i u našim molitvama. A naravno, zbog vas osjećamo ne samo radost, nego istinski ponos. Neka vas Gospod sve blagoslovi i sretna slava.